Kad se pet udruga okupljenih u Građansko muzejsko društvo ujedini i uz pomoć profesionalaca iz muzeja napravi izložbu, nastanu nevidljive granice. Cijela izložba je napravljena na način da se prezentira u stvari široj javnosti jedna problematika slijepih osoba, znači od načina komunikacije, od pristupačnosti prostorima, javnim površinama, kulturnim ustanovama, na način da je izložba pretvorena u audio zapise i zapise na način na koji to slijepe osobe mogu čitati. Izložba aktualizira svakodnevne probleme s kojima se susreću potpisnici izložbe, a među njima i djelatnici Centra za poticanje darovitosti. Postoji zapravo problem u tome da odgojno-obrazovni sustav nije pripremljen za takvu djecu. U nedovoljnoj mjeri su učitelji i odgajatelji pripremljeni za njihov rad. Vrlo često ih čak i izbjegavaju jer ta djeca, znate, puno pitanja postavljaju. Postaju nemirna tijekom rada, nestrpljiva, mijenjaju svoje interese i tako. Tako da su dosta zahtjevni i u tom smislu, naravno ne svi, ali jedna velika većina, i u tom smislu naravno onda okolina izreagira na način da eto, ih se više proglašava problemima u ponašanju nego potencijalno darovitom djecom. Izložba je osmišljena u sklopu europskog projekta Muzeji budućnosti, kojima je cilj uključivanje građana u stvaranje muzejskog sadržaja. Mi smo ljudi plaćeni iz javnog novca, dakle iz poreza svih tih građana, i mislim da osim one osnovne naše stvari, koja naravno i naše djelatnosti, koja ni u jednom trenutku ne smije biti upitna, a to je da brinemo o baštini i čuvamo je za sljedeće generacije, da jako vodimo brigu o tome da osluškujemo našu zajednicu, da radimo programe koje njima trebaju i da zapravo u nekim problemima mi putem kao platforme javnog sektora možemo pronijeti taj glas o tome što njih muči i što je zapravo njima potrebno. Nevidljive granice provode se u sklopu Rijeke Europske prijestolnice kulture, a u sklopu programskog pravca Doba moći, referirajući se na temu granica. Meni kao voditeljici studentskog programa jako je bitno da se ovakve stvari događaju, promoviraju i da se zaista ukorijene u nekako u način funkcioniranja lokalnog života, pa čak i političkog života grada, jer je ova izložba pokazala, kao i neki drugi sudionički, da sad ne promoviram samo Rijeku 2020, ali zaista se pokazala da lokalna zajednica može, spremna je i nevjerojatno entuzijastična da zajedno na najbenevolentniji način stvara ono što bolji grad za svih. Izložba ostaje otvorena mjesec dana, do 15. veljače 2020. godine.